Pre toga samo još jednom dodemo do Jagodine, tamošnja osnovna škola, muzička škola Vladimir Đorđević. Ove sedmice nizom manifestacija obeležava veliki jubilej, a to je 70 godina postojanja i uspešnog rada. U ovoj obrazovnoj ustanovi sada se nalazi kolega Dušan Miletić. Dušane, šta će se sve dešavati u tvom gradu povodom 70. rođendana ove osnovne muzičke škole? Pozdrav još jednom iz Jagodine, sad vam već želim dobar dan i sada se uključujemo uz divne zvuke klasične muzike koji će se u našem gradu čuti sve do kraja ove sedmice. Razlog za to je više nego lep, baš kao što ste i rekli. Osnovna muzička škola Vladimir Đorđević obeležava 70 godina postojanja i uspešnog rada. O ovom izuzetno značajnom jubileju razgovaram sada sa direktorkom Ljiljanom Mileusnić-Marković, direktorka. Dobar dan, ime zvih naših gledalaca. Dobar dan i svim gledalcima televizije Prvo. Obeležavate jednu veoma značajnu godišnicu, 70 godina postojanja i uspešnog rada. Šta ova godišnica znači za ustanovu kojom rukovodite i uopšte za kulturni život grada? Postojanje muzičke škole je velikog značaja za sve naše učenike, kolege i naravno za naš grad Jagodina. 70 godina postojanja muzičke škole Vladimir Đorđević u Jagodini je veoma značajan zato što je iznedrio hiljade talentovanih đaka koji su potekli iz naše škole, koji su danas poznati muzički pedagozi, instrumentalisti, virtuozi na svojim instrumentima, solo pevači, kompozitori koji su nastavili sa ovom tradicijom i dalje i poznati u našoj zemlji van granica. Evo, vi ste juče i prekjuče imali dva velika i lepa koncerta. Kolege se već interesuju i pitaju šta je ono što nas očekuje do kraja ove sedmice, od danas do subote. Tako je. Danas imamo muzički kviz naših učenika sa određenim gostima koji će nastupati. Sutra već imamo koncert u izvojenom delenju naše škole u Belušiću. Uveče sa početkom 18 časova imamo izložbu posvećenu Vladimiru Đorđeviću na kome će besediti Ninoslav Stanojlović, hroničar naš, profesor istorije jagodinski i profesorka književnosti srpskog jezika Maja Aleksić, naravno sa određenim našim muzičkim tačkama naših učenika. U petak je koncert naših nekadašnjih učenika koji su sad već poznati u svom radu i u subotu imamo svečanu akademiju povodom dana škole na kome će nastupiti učenici naše škole sa svojim profesorima i saradnicima. Puno direktora. Evo sada idemo i do učenice, to jest mlade violinistkinje Jovane Cvetković, koja je bila i više nego raspoložena da svira za sve naše gledoce. Jovana, dobar dan ti želim. Dobar dan. Zbog čega sviraš violinu? Pa, sviđa mi se njen izgled i zvuk koji proizvodi. Koliko dugo sviraš? Već 5 godina, u klasi Biljana Jovanović. Šta je ono što si pripremila za koncerte koje nas očekuju? Tajs meditacije. Hvala ti puno i hvala i tvom korepetitoru Teodori Stepanović. Poštovani gledaoci, eto, imate prilike da znate da će osnovna muzička škola prirediti jedan kvalitetan program. Jovana će biti samo jedan od učenika koji će se predstaviti na ovim koncertima. Koji će se predstaviti na ovim koncertima u petak i u subotu, a mi stvarno željno iščekujemo da ih sve čujemo na ovim manifestacijama. Toliko iz Jagodine. Studio. Hvala Dušane, hvala, veliki pozdrav za Jagodinu.